utvrđujemo koji datum gdje se nalazimo. 14. novembar, 11 sati, Volujak, drugi najveći vrh, 2336. Popijeli za 2 sata, 40 minuta. Ugljega. Grad magla i dalje. Snima sve šta. Trnovački dormitor, Maglić, Trzivka. A ispod dole, Trnovačko jezero. I ovaj dio je sve Crna Gora. Sjeće tamo. I tamo ona je vrh. Sa ovog BH. Ovdje granica. I ono tamo bioć, veliki tamo.